Školska godina počinje 4. septembra, a distribucija besplatnih udžbenika već od ponedeljka. Ko i kako može da se prijavi za knjige, provjerit će u nastavku naša Suzana Ćetković. Suzana, želimo ti dobro jutro. Dobro jutro, Mileva, tebi i svim našim gledalcima. Pa kako si kazala, đaci će se školskim klupama vratiti 4. septembra. Distribucija udžbenika počinje od ponedeljka, odnosno od 7. avgusta, besplatnih udžbenika za osnovne škole. Više detalja ima naš sagovornik Dušan Petričević ispred Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Je li obezbijeđen dovoljan broj udžbenika za osnovce? Jeste, naravno. Zavod je uradio sve kako bi ove godine udžbenici bili odštampani na vrijeme i spremni za predstojiću 2023. četvrtu godinu. Udžbenik ima dovoljno za cjelokupnu školsku populaciju upisanu u obrazovni sistem Crne Gore, tako da kako roditelji, tako ni učenici ne moraju da brinu da će neki udžbenik nedostajati. Dakle, u pitanju su svi udžbenici, ali tako da bude jasno? Jeste, udžbenici od 1. do 9. razreda, znači za cijelu osnovnu školu. Koliko je novca odvojeno u tu svrhu? Pa država je odvojila iz državnog budžeta nekih 4 miliona eura kako bi obezbijedila i ove godine besplatne udžbenike, kao što sam rekao, za cijelu osnovnu školu. Kako do njih? Kako da se prijave? Kako da đaci dobiju te udžbenike? Pa zavod je u obavezi da distribuira udžbenike do škole, a razvrstavanje unutar škole do samog učenika jeste obaveza škole. Što znači da će se distribucija vršiti u trijadama, u po tri razreda, u različitim vremenskim isporukama. Đake će, svu djecu upisanu u obrazovni sistem Crne Gore će udžbenici dočekati prvog školskog dana na školskim klupama. Treba pomenuti i određene izmjene, je li tako, u odnosu na prethodnu godinu kada su u pitanju udžbenici? Pa zavod konstantno radi na inoviranju naših udžbenika u cilju zadovoljavanja najnovih standarda što se tiče ove oblasti. Kada su u pitanju osnovna škola, izmjena nema u odnosu na prošlu, a za srednju školu, tačnije gimnaziju, imamo novi predmet sociologije za 3. razred gimnazije i 3. razred srednje stručne škole čitanka. Moram naglasiti da će ovi udžbenici biti u prodaji nakon odobrenja Nacionalnog savjeta za upotrebu u školama. A kada počinje zapravo i prodaja udžbenika za srednje škole? Nakon distribucije besplatnih udžbenika za osnovnu školu krećemo sa distribucijom udžbenika za srednje škole. Mi se nadamo da to okvirno u stvari bude negdje od 20. augusta. Da li nudite i neke olakšice pri kupovini udžbenika za srednjoškolce? Pa zavod je sa svim zainteresovanim sindikalnim organizacijama u zemlji sklopio ugovore na rate i preko bankovnih kartica, naravno, koje to omogućavaju u svim našim maloprodajnim objektima. I kada su najveće gužve, kada onako i đaci i roditelji pohrle da kupe te udžbenike? Pa i sami znate da je sezona godišnjih odmora još uvijek u toku i svi nekako čekamo zadnji dan za kupovinu kako udžbenika, tako i školskog pribora. Naša praksa je pokazala da to bude obično kraj avgusta, sami početak septembra. Je li bilo i nekih promjena i hoće li biti promjena u cijenama? Imamo li tu neku informaciju? Pa cijene su ostale uglavnom na prošlogodišnjem nivou. U slučaju da dođe do neke male izmjene, bit ćete blagovremeno obaviješteni. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu i na informacijama. Hvala vama. Eto, dakle, za sada toliko, a mi se vidimo nešto malo kasnije sa novom pričom. Vodimo vas na jednu lijepu izložbu. Toliko za sada, Mileva.